Izgradnja i rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže predstavlja glavne preduslove za normalno funkcionisanje većih gradova. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija iz Novog Sada tokom svake građevinske sezone izdvaja određena sredstva upravo iz ovih razloga. Imamo rekonstrukciju primarnog voda, magistralnog prstena grada Novog Sada na deonici od Bulevara Evrope preko Rumenačkog puta i sve do ulice Privrednikove. Taj magistralni vod je veoma značajan zato što on snabdeva radnu zonu sa vodom. U posljednje vreme ta radna zona je ponovo aktivirana, investitori dolaze. Jedan od investitora koji je došao u tu radnu zonu je i Delfi. I taj magistralni vod je u dosta lošem stanju bio. To je čelični cevovod, star, dotrajao i česte su bile havarije na njemu. Samim tim je bilo ugroženo vodosnabdevanje. Takođe, ove godine se nastavljaju, to su radovi koji su ugovoreni prošle godine na rekonstrukciji kanalizacione mreže na Detelinari. Radi se o 3 ulice, Janka Čmelika, Ilije Birčane i Sveteka Sapinovića, a između ulica Branka Bajića i Hadži Ruvimova. U poslednjih nekoliko godina, grad Novi Sad i javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija uložili su velika sredstva, ali i napore da se izgradi kanalizacija u većini prigradskih naselja, kako se stanovnici tih delova grada ne bi osjećali kao građani drugog reda, navode u ovom preduzeću. Ove godine Vodovod i kanalizacija je izdvojila određena sredstva za rekonstrukciju i izgradnju novih vodovodnih i kanalizacionih mreža. Što se tiče izgradnje vodovodne mreže, nastavljamo s našim aktivnostima na Popovici u zoni rezervoara R3. Takođe, od nove izgradnje planiramo izgradnju kanalizacione mreže u naselju Čardak i priključenje korisnika na mrežu. Samim tim rešit ćemo i problem pražnjenja septičkih jama, koje su tamo u dosta nepristupačne, zbog teškog terena i svega toga imamo velikih problema tamo. Što se tiče nove izgradnje, takođe planirana su i sredstva koje su obezbeđene u budžetu grada Novog Sada za izgradnju druge visinske zone naselja Bukovac. Takođe je planirano i projektovanje jednog rezervoara u toku izmena urbanističkog plana detaljne regulacije naselja Bukovac, kako bi se stvorili uslovi da se taj rezervoar izgradi iduće godine. S time bi ta investicija što se tiče Bukovca bila zaokružena i završena. Procenjuje se da je životni vek cevi između 50 i 60 godina. Pored krađe vode, postojanje nelegalnih priključaka i povremenih havarija, starost cevi je svakako jedan od razloga gubitaka vode na vodovodnom sistemu. Iz tog razloga rekonstrukcija vodovodne mreže je od velike važnosti.